Takozvana mala sala u montažnom objektu pri hali sportova otvorena je pre dva meseca, a zauzeta 8 sati dnevno, što već u potpunosti opravdava ulaganja, kaže direktor sportskog centra Milorad Vidović. Sala je predviđena za košarku, odbojku i tenis. I podloga je specijalno rađena za tenis. Naravno, nije visokog kvaliteta, nego je niže kvaliteta, dovoljno kvalitetna za rekreaciju i za odigravanje nekih utakmica naših nižih liga. Ove godine smo takođe doneli odluku, upravni odbor je doneo odluku da se deci omogući školskog uzrasta, osmogodišnjeg školskog uzrasta, omogući besplatna škola tenisa koju će voditi naš klub iz Paraćina Paralele pod vođstvom Miška Savića. Za besplatne časove tenisa učenici osnovnih škola treba da se prijave do nove godine, da bi na vreme bio napravljen raspored za grupe koje će raditi tokom zimskog raspusta u maloj sali. Dve škole tenisa iz Paraćina i jedna Ćupriska imaju redovne termine za sve zainteresovane, a dolaze i rekreativci i profesionalci. Rekao da u Srbiji ima mogućnost da se igra na betonu. Tako da je u principu dosta profesionalnih turnira se igra u inostranstvu, počeo od Amerike, Australije, sem Evrope, svi se turniri igraju na brzim podlogama. Tako da verovatno ova hala ima mogućnosti da organizuje pripremi naših najboljih takmičara, reprezentativaca. Ovo je jedinstvena prilika da svak koji obožava, koji voli i dušom i srcem sport, ovo je praznik za sva, naročito za mlade koji imaju sada šansu, znači u zimskim uslovima potpuno izdvojeno da se bave tenisom koji je jedan predivnim sportom, jednim viteškim sportom, džentlmenskim sportom, svakako i za ostale ove sportove male koji su, ovo je izuzetno značajna, znači za sve buduće naše generacije ova investicija, svaka čast opštini, svaka lokalna upravi i ovakve stvari uvek treba, znači da se podrže maksimalno, apsolutno od svih građana, to je potpuno jasno da je sport jedino otvorenje i duhovnog i fizičkog, znači ozdravljenja. Nastojanja lokalne samouprave da unapređenjem uslova za bavljanje sportom podrži zdrave izbore mladih u našoj opštini rezultirala su ove godine i brojnim školskim sportskim aktivnostima i novom halom, čija oprema i podloga omogućavaju igranje zvaničnih utakmica košarke i odbojke i održavanje teniskih mečeva u nižim kategorijama takmičenja.